i 13. 16. 16 pojena, evo, 16 pojena, pogledajte. 7, 5 za 2 i 2, 4. Mi pričamo o odbrani, a ovde stoji 62% je procena šuta u polufinalu svetskog prvenstva. To se jedan put dešava. Thank you, coach. This wraps up today's press conference. Good luck for the game on Sunday.